Vlada Srbije donela odluku da poljoprivrednicima duplira davanja po hektaru, pa će umesto 4.000 dinara sada biti isplaćeno 8.000 po hektaru. Naša zemlja ima dovoljno hrane bez obzira na sve slabosti u domaćoj poljoprivredi. Uvek smo imali dovoljno žita, pa i sad hleb i brašno imamo, izjavio direktor Žito unije Zdravko Šajatović. Teška godina i za povrtare. Pored poskupljenja, problem je nizak kvalitet đubriva, ističe Jaroslav Činčurak iz Čelareva. Međutim, agrotehnika se mora primeniti kako bi se ostvarili visoki prinosi. Bile su ovo najvažnije poljoprivredne vesti koje smo pripremili za danas. Ostanite sa nama do kraja i saznajte šta je još aktuelno u svetu agrara. Dobro nam došli! Vlada Srbije donela je odluku da poljoprivrednicima duplira davanja po hektaru, pa će umjesto 4 sada biti isplaćeno 8.000 dinara po hektaru, izjavio je ministar poljoprivrede Branislav Nedimović. Odluka je doneta zbog energetske krize i važnosti hrane u celokupnom sistemu. Sva sredstva biće isplaćena u prvih 10 dana marta kako bi se nesmetano realizovala prolećna setva. Nedimović je istakao da vlada iz godine u godinu povećava budžet za srpski agrar i dodao da vlada i poljoprivrednici zajedno svake godine povećavaju izvoz srpske hrane. Nadam se da će ova mera doprineti boljoj realizaciji i boljoj uspešnosti srpskog agrara, naveo je Nedimović. Međutim, predstavnici nekoliko udruženja poljoprivrednika iz Vojvodine nisu prihvatili povećanje državne subvencije po hektaru sa 4.000 na 8.000 dinara. Ostavit ćemo članstvu da odluči šta dalje da se radi, rekao je za Tanjug predsjednik udruženja Dolovački paori Marko Bojtar. Dodao je da su poljoprivrednici predložili alternativu od 12.000 dinara po hektaru za površine do 20 hektara, a da se nakon formiranja nove vlade Srbije donesu uredbe o povećanju subvencije i ukidanju akciza na dizel, ali da to nije prihvaćeno. Premijerka je rekla da u budžetu ne postoji prostor za takve mere i da vlada u tehničkom mandatu pred izbore ne može da donosi takve odluke, preneo je Bojtar. Ako naša zemlja ima nečega dovoljno, onda je to hrana, bez obzira na sve slabosti u domaćoj poljoprivredi. Uvek smo imali dovoljno žita, pa i sada, kada je osnovna hrana u pitanju, hleb i brašno imamo, izjavio je za Dnevnik direktor Žito unije Zdravko Šajatović. Trenutno nam je najbitnije da oranice dobro pripremimo za prolećnu setvu primarnih kultura, jer od toga, između ostalog, zavisi i kakve ćemo imati prinose tokom žetve, rekao je Šajatović i dodao: mi sada ne znamo šta ćemo sa brašnom i pšenicom, čiju smo žetvu lane dočekali sa 800.000 tona prelaznih zaliha. Pšenice smo prodali svega 681.000 tona za 7 meseci, a mogli bi i pšenice i brašna da prodamo duplo, a da ne ugrozimo domaće potrebe, samo što nemamo kupaca. Domaća proizvodnja, navodi dr. Boris Adamović sa Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu, uglavnom zadovoljava potrebe domaćeg stanovništva, ali mi istovremeno i kupujemo i prodajemo povrće na druga tržišta. Iz Republike Srbije se izveze oko 200.000 tona povrća, a najviše na ino tržište ode krastavaca, paprika, mrkve, crnog luka i paradajza. Istovremeno povrće kupujemo od drugih zemalja u okruženju, najčešće je to rano povrće, paradajz, paprika i krastavci iz Grčke, Albanije i Severne Makedonije. Agrarni analitičar iz Novog Sada, Branislav Gulan, kaže da svega ima dovoljno. Tanki smo, naglašava Gulan, u stočarstvu, ali to ne znači da nemamo mesa za domaće potrebe. Ovih dana ratari na njivama u Pančevu i okolini imaju dosta posla. Privodi se kraju prihrana pšenice, u toku je i priprema zemljišta za prolećnu setvu. Narednih dana, ako vreme posluži, krenuće setva jarih strnih žita, najviše ječma, a u prvoj dekadi marta kreće i setva šećerne repe. Vremenske prilike ove zime pogodovale su usevima u južnom Banatu. U toku je prihrana pšenice koja zauzima 21.650 hektara. Proizvođači koji su odlučili da u jednom navratu završe prihranu, posao privode kraju. Oni koji planiraju i drugu, najbolje je da to obave krajem marta ili početkom aprila, u zavisnosti od stanja useva i vremenskih prilika, kažu u Institutu Tamiš, i ističu važnost provere količine đubriva u zemljištu pre prihrane. Naša preporuka je da količina azota bude oko 120 kg po hektaru, kaže za RTV Jan Babka, diplomirani inženjer poljoprivrede.
U toku su i pripreme za prolećnu setvu. Ovih dana, ako vrijeme posluži, krenut će setva jarih strnih žita, najviše ječmova. Jedan dobar deo gazdinstava je počeo takozvano zatvaranje zimske vlage mašinama za spremanje zemljišta. U prvoj dekadi marta obično kreće i setva šećerne repe i to su poslovi koji sada predstoje, objašnjava babka. Za sada vremenske prilike pogoduju biljkama, ali ne bi valjalo da nakon porasta dnevnih temperatura dođe do većeg zahlađenja, pogotovo kraj marta kada vegetacija krene i biljke gube otpornost na niske temperature, kažu u institutu Tamiš. Teška godina i za povrtare. Pored poskupljenja, problem je i nizak kvalitet đubriva, ističe Jaroslav Činčurak iz Čelareva. Međutim, i pored toga, agrotehnika se mora primeniti kako bi se ostvarili visoki prinosi. Veliku pomoć pružaju poljoprivredne zadruge. Povrtari se uveliko pripremaju za novu sezonu, pa je tako i kod Jaroslava Činčurka iz Čelareva. Brazde su zatvorene i sada se nada skorijim padavinama kako bi se popravila količina vlage u zemlji. Sem poskupljenja, kao najveći problem ističe loš kvalitet đubriva. Đubrivo je poskupilo, to je problem. I problem je malo nekvalitetno đubrivo. Imamo dosta đubriva koje ima, meni lično ne odgovara, jer radimo povrće sve direktnom setvom u aplikaciju u redove, tako da ima i prašine, ima i stvrdnutog đubriva, tako da u suštini ako hoćete da kupite dobro đubrivo, morate dobro da platite. Kao i svake, i ove godine je u planu proizvodnja bostana, paprika, krompira. Ja mislim da će krompir krenuti već, da ne kažem tamo sljedeće nedelje, da će krenuti setva. Počeli smo sečenje krompira, krompir je stigao. Što se tiče paprika, tamo 1. april. I pored znatno visokih cena repromaterijala, Jaroslav smatra da se sve neophodne agrotehničke mere moraju odraditi. U suprotnom, ne mogu se očekivati ni visoki prinosi. Agrotehnika mora biti dobra, ako bolje raditi manje, a agrotehnika da bude maksimalna, ali gledajući na sve to, ipak ovo je fabrika pod vedrim nebom i to je nešto što se jako puno para mora uložiti, pa šta dobiješ? Priča za sebe i uvijek postoje neke oscilacije. Veoma značajnom smatra podršku zadruga, bez koje bi teško mogao sam da opstane. Stigli smo i do drugog dela današnjeg izdanja emisije. U nastavku vas informišemo. Rat u Ukrajini negativno će se odraziti na spoljnotrgovinsku razmenu Srbije sa Rusijom i izvoz domaće robe. Tržište Rusije veoma je važno za domaće proizvođače voća, kaže profesor Zoran Keserović. Evropska komisija je odobrila Srbiji izvoz sadnica leske. Međutim, iz Srbije se na svetska tržišta već godinama izvoze i sadnice koštunjevog voća. Rat u Ukrajini negativno će se odraziti na spoljnotrgovinsku razmenu Srbije sa Rusijom i izvoz domaće robe. Tržište Rusije veoma je važno za domaće proizvođače voća, koji pretežno izvoze jabuke na rusko tržište, naveo je za Novu ekonomiju Zoran Keserović, profesor Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu. Veliki problem će imati mali proizvođači koji nisu udruženi i koji nemaju hladnjače. Pad rublja će također negativno uticati na cene. Ako se u skorije vrijeme ne završi sukob, sigurno će biti negativnih posljedica i gubitaka koje će osjetiti domaći izvoznici jabuka, kaže Keserović za Novu ekonomiju. Na tržište Ukrajine izvoze se veoma male količine voća, uglavnom domaći proizvođači voća izvoze na tržište Rusije. Prošle godine izvoz jabuke iz Srbije u Rusiju iznosio je oko 106 miliona dolara, što je pad oko 10% u odnosu na 2020. godinu. Dalji pad izvoza znači da će domaći proizvođači morati da traže druga tržišta, kaže on. Na pad izvoza jabuke uticalo je najviše to što se podižu zasadi voća u Rusiji. Osim toga, povećana je proizvodnja jabuka u Evropi. Manja je kupovna moć zbog pandemije, kaže Keserović. Osim jabuka iz Srbije u Rusiju, izvoze se sveže trešnje, višnje, sadni materijali, kalemovi i vinove loze. Privredna komora Srbije najavila je da će formirati specijalizovani krizni tim za hitno rešavanje problema i ekonomskih posljedica zbog krize u Ukrajini.
Evropska komisija je odobrila Srbiji izvoz sadnica leske bez jednog dodatnog zahteva, saopštilo je ranije Ministarstvo poljoprivrede. Međutim, iz Srbije se na svetska tržišta već godinama izvozi sadnice koštunjavog voća. Primer dobre prakse je firma Seve Plant iz Kule, koja na oko 200 hektara rasadnika proizvodi preko 6 miliona jednogodišnjih i dvogodišnjih sadnica na godišnjem nivou. Za srpske rasadničare iz Rasinskog okruga, teritorije grada Šapca i Zapadnobačkog okruga izvoz je veoma značajan. Primera radi, Zapadnobački okrug je samo tokom prošle godine imao udeo 32% od ukupnog izvoza sadnica iz Srbije, a budući da imamo plodnu zemlju, ova privredna grana ima izuzetan potencijal. Sadnice visokokvalitetnih sorti jabuka, krušaka, šljiva i trešanja kompanije Seve Plant iz Kule nalaze se na plantažama širom sveta, a budući da godišnje izvezu oko 6 miliona sadnica, svrstavaju se među lidere u Srbiji i tri najkvalitetnija rasadnika u Evropi. Vladimir Hanak iz Seve Planta kaže za RTV: "Što se tiče jabuke, mi smo sigurno lider, a preko 2,5 miliona sadnica jabuke godišnje izvezemo. Poslednje 4 godine mi smo preko 10 miliona sadnica samo izvezli u Rusiju. Evropska unija je više zadužena za inovativne sorte, nove sorte." Prema podacima Regionalne privredne komore Sombor, u prošloj godini izvezli smo sadnicu u vrednosti 28,9 miliona evra, od čega je iz Zapadnobačkog okruga 9,2 miliona, što je 32% od ukupnog izvoza sadnica iz Srbije. Ove godine iz budžeta Beograda biće izdvojeno 2 miliona evra za podsticajna sredstva poljoprivrednicima, najavio je zamenik gradonačelnika Goran Vesić. Sledeće nedelje 5 poziva za subvencije. Ove subvencije nemaju nikakve veze sa subvencijama koje daje Republika, jer svi poljoprivrednici mogu da konkurišu i za sredstva koje daje Republika. Ovo je dodatni podsticaj koji Beograd daje poljoprivrednicima na svojoj teritoriji, rekao je Vesić. Vesić je naglasio da je za grad poljoprivreda važna, jer je Beograd drugi poljoprivredni region u Srbiji koji ima 170.000 hektara obradivog zemljišta. Vršilac dužnosti sekretara za poljoprivredu Savo Pavičić najavio je da će sledeće nedelje biti objavljeno 5 javnih poziva za subvencije u poljoprivredi. 100 miliona dinara biće namenjeno za nabavku mehanizacije, to jest poljoprivrednih traktora, zatim 30 miliona za priključne mašine, 35 miliona za pčelarstvo, 30 miliona za stočarstvo, i to da poljoprivrednici mogu nabaviti, na primjer, do 3 junice ili minimum 10 ovaca. Kada je reč o voćarstvu i povrtarstvu, ove godine se u ove oblasti ulaže 45 miliona dinara. Sredstva su namenjena za nabavku protivgradnih mreža, plastenika, sistema za navodnjavanje, makaza za orezivanje, rekao je Pavičić, a prenosi E-Kapija. Proteklog vikenda na Zlatiboru je održan Sabor lovaca Srbije i Hajka na Vuk. Ovo je 40. okupljanje lovaca na Zlatiboru, koje označava kraj sezone lova, i uprkos tome što je odstreliti vuka san svakog lovca, na ovom saborovanju je najvažnije druženje. Najstariji pamti da je Sabor lovaca na Zlatiboru oduvek bio svojevrsno druženje lovaca iz cele Jugoslavije, da se pre svega saborovalo i da je hajka na vuka bila i 4 dana. Danas je to skromnije, ali vuk se ovde olako ne da, a neki ga na ovoj hajki nikada nisu ni videli. Vuka sam video do sada 3 puta, imao sam priliku jednom da ga pucam, nažalost nisam ga ostrelio, te prilike ga ostrelio moj otac i mislim da je to divljač koju retko koji lovac ima priliku da vidi, a kamoli da ostreli. To je prosto nešto savršenstvo, san snova svakog lovca. S vukom kad sretneš ili ga ubiješ ili ja ili o tebe, ništa više. Znaš, tako da nemam ja sad da tom zvetkom nemam ništa. E, imam ove jajare, ove šakale i lisice, to su mi problemi dovde. Dovoljno mi tragovi bili da mi kosa podigne se gore. Ali ipak ne odustajemo. Ne odustajemo, druženja. I ekstra priroda da gledam, na brda da se penjem, što dalje, što dalje. Kažu da se vuk češće dočeka na čeki nego u hajci. Iz lovačkog udruženja Zlatibor kažu da su sa kolegama iz Nove Varoši već odstrelili 8 vukova. Najviše vukova mi ostrelimo u hajkama, ali ne hajkama ovog tipa, nego manjim hajkama koje organizuju naša udruženja, gde je manji broj lovaca, gde su ljudi disciplinovani na hajci i bude lov uspešan. Hajka i sabor lovaca je više tradicija, manifestacija, turistička promocija i u
neku ruku i lov ukoliko bude uspešan. Oko 500 lovaca sjatilo se na strelište zova, a mnogi su tu zbog takmičenja u gađanju pokretne mete vuka i nepokretnih srndaća, glinanih golubova i kružne mete. I zbog druženja uz muziku gulaš od divljači i vola na rašnju. Nikad lakše do profita uz Syngentu. Skeniraj kodove na kupljenim vrećama suncokreta ili kukuruza i Syngenta ti vraća deo novca na račun. Poseti portal sipsyngenta.com i sve uradi preko svog mobilnog telefona. I to nije sve. Od sada direktno na portalu možeš da se registruješ, potpišeš ugovor i online se uključiš u kampanju. Skeniraj i profitiraj. Syngenta. Za više informacija kontaktirajte Syngenta predstavnika ili se informišite na sajtu syngenta.rs. Brate! Upravo objavili! Syngenta opet daje dobre cene! Syngenta! Idemo! Karate Zeon. Za zaštitu od štetnih insekata osigurajte crni pojas neverovatnih performansi. Modus Evo. Sprečite poleganje pšenice i ječma i sačuvajte prinos useva. I štiti, i štedi, i vredi. Syngenta. Ne znam šta da radim više. Opet isto, sve kako treba, ali ne ide, to ti je. Mi i za to imamo rešenje. Unimax, mikrobiološko granulisano đubrivo, primenjuje se u ratarstvu za jesenju pripremu njive. 200 kg po hektaru, da iz zemlje biljka uzima najpotrebnije za svoj rast i razvoj. Sada znam, Unimax donosi i prinos i radost. Dobro, nema šta. Unimax za efektivnu plodnost zemljišta. Proizvodi Agrounik. Nikad lakše do profita uz Syngentu. Skeniraj kodove na kupljenim vrećama suncokreta ili kukuruza i Syngenta ti vraća deo novca na račun. Poseti portal sipsyngenta.com i sve uradi preko svog mobilnog telefona. I to nije sve. Od sada direktno na portalu možeš da se registruješ, potpišeš ugovor i online se uključiš u kampanju. Skeniraj i profitiraj. Syngenta. Za više informacija kontaktirajte Syngenta predstavnika ili se informišite na sajtu syngenta.rs. Kakvo vreme meteorolozi predviđaju za dane pred nama, čućete u nastavku emisije. Drugog dana vikenda u našoj zemlji pretežno oblačno, vetrovito, mestimično sa kišom u brdsko-planinskim predelima sa snegom, uz dalje povećanje visine snežnog pokrivača. Dubo umeren povremeno jak istočni i severoistočni vetar, a najviša dnevna temperatura kreće se od 4 do 10 stepeni. Prema rečima prognostičara i poslednjeg februarskog dana očekuju nas iste vremenske prilike. Jutarnja temperatura kretaće se od minus 2 do 2 stepena, a maksimalna dnevna od 3 do 6 stepeni. U utorak umereno oblačno i suvo, samo u brdsko-planinskim predelima južne Srbije sa slabim snegom. Očekivane biometeorološke prilike mogu imati nepovoljen uticaj na osobe sa varirajućim krvnim pritiskom, respiratornim tegobama, kao i na cerebrovaskularne bolesnike. Kod meteoropata moguće su glavobolja, pospanost i bolovi u mišićima. U saobraćaju je neophodna povećana pažnja. Sve što smo pripremili za današnje izdanje emisije. Za više aktuelnosti pratite nas i u našim narednim izdanjima. Do tada prijatno i sve najbolje!